osnovu zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, sve lokalne jedinice u Srbiji su u obavezi da donesu program za sprovođenje i korišćenje sredstava za razvoj poljoprivrede i politike ruralnog razvoja i da taj program dostave na saglasnost Ministarstvu poljoprivrede. Mi smo taj posao uradili, završili na vreme i dobili smo pre nekoliko dana ovu saglasnost i mogu da vam kažem da smo jedna među prvim opštinama u Srbiji koja je dobila pozitivno mišljenje na svoj program za 2016. godinu. Želim da vam kažem nekoliko informacija samo o ovoj saglasnosti i o programu. Vi znate da smo mi u budžetu za 2016. godinu planirali 50 miliona za Fond za razvoj poljoprivrede i koristim ovu priliku da vas podsjetim da je 2003. godine iznos sredstava u ovom fondu bio svega 500.000 dinara i da jednom pametnom politikom smo došli u situaciju da danas raspolažemo sa 50 miliona dinara i ja ću vam ukratko reći kako ćemo trošiti ta sredstva. Znači, 39 miliona dinara biće namenjeno za direktne i indirektne subvencije poljoprivrednim proizvodjačima, to jest registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima koji ispunjavaju uslove prema kriterijumima koji će biti raspisani u konkursu. Ako tome dodamo da će poljoprivredni proizvođači biti u obavezi da bi dobili ove subvencije da ulože oko 80 miliona dinara svojih sredstava i da će se kroz kredite koje oni budu podigli uz subvencije za kamate koje mi dajemo, iznos sredstava koje će se uložiti u 2016. godini prevazilazi 130 miliona dinara, što smatram da je Fond za razvoj poljoprivrede pokretač velikih ulaganja u poljoprivredi na teritoriji naše opštine. 3 miliona dinara ćemo izdvojiti za veštačko osemenjavanje, 4 miliona za kopanje i uređenje kanala u poljima i oko sela i za osiguranje imovine životinja i useva i 4 miliona biće namenjeno za stručne edukacije poljoprivrednih proizvođača, već tradicionalno stručnu ekskurziju koja se organizuje, znači gde vodimo naše poljoprivredne proizvođače u Evropsku uniju da vide kako se tamo proizvodi i za pomoć udruženjima. Još jednom želim da kažem da je naš cilj da u Fondu za razvoj poljoprivrede u narednom periodu dostignemo cifru od 100 miliona. Za sada u proseku imamo oko 850 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava koji su korisnici naših subvencija i naš cilj je da kada budemo imali 100 miliona, sva registrovana aktivna poljoprivredna gazdinstva mogu da budu korisnici sredstava iz naših fonda. Informacija za poljoprivredne proizvođače da će konkurs gde oni mogu da konkurišu biti objavljen u drugoj polovini marta meseca i da će isplata sredstava i subvencija iz Fonda za razvoj poljoprivrede početi 1. aprila. Zašto ovo kažem? Ovo kažem iz razloga što je rok za obnovu i registraciju poljoprivrednih gazdinstava pomeren sa 31. marta na 30. april. I zato obaveštavam sve poljoprivredne proizvođače da budu brzi i da do 31. marta završe obnovu i registraciju svojih gazdinstava kako bi mogli da koriste što pre sredstva iz našeg fonda.